Organizovali smo na neki način svečano dodelu sportskih stipendija za ovu godinu. Da podsjetim da mi sportske stipendije dodeljujemo od 2012. godine. Da je do sada negde oko 10 miliona dinara izdvojeno za te namene i da kriterijum na osnovu kojih je komisija izvršila raspodelu sredstava talentovnih sportista jesu postignuti rezultati na takmičenjima koji su prepoznati od Sportskog saveza, Ministarstva i Olimpijskog komiteta i članstvo u reprezentaciji. Finansijska sredstva iz budžeta grada dobiju sportisti uzrasta do 26. godine. U 2020. godini odobreno je 20 stipendije u ukupnom iznosu od 636.000 dinara. Dobit će stipendije u rasponu od 2.000 do 9.000 dinara mesečno u 9 mesečnih rata. Dakle, postoji značajan raspon sportskih stipendija. Da podsjetim da su studentske stipendije isto 9.000 dinara mesečno u 9 ili u 10 mesečnih rata. U 10. Oni su u 10. Nadam se da je ovo postrek za bavljanje sportom. Nije, svesni smo to i mi, nije to ko zna koliko novca, ali je postrek za bavljanje sportom i ipak na taj način izdvojamo decu koja se bave sportom, koja su disciplinovana, koja su vredna i dajemo uzor drugoj deci. To nam je, dakle, motiv. Da decu koje vredno rade i koje imaju sportske rezultate nagradimo i novčano, da još bolje rade i u školi, pre svega u školi, a naravno i u sportu. I da se zahvalimo na tome što vredno i onako lepo prezentujete naš grad gde god se nalazite i gde god se takmičite.